أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, onome koji ni početka ni kraja nema. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, koji nas je naučio da ustrajati na Allahovom putu i na malim dijelima biti ustrajan, znak je Allahove dželešanuhu, milosti i ljubavi prema njegovome robu. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih ljudi koji su Allaha istinski spoznali, a da ne budemo od onih ljudi koji su Allaha spoznali samo na riječima. Gospodara, molimo da budemo od onih koji kažu da nešto u ime njega čine, zaista to u ime njega i čine, a da ne budemo od onih koji samo na jeziku u ime Allaha nešto čini. I gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su dio rješenja, a ne dio problema, gdje god da se nalazimo i čime god da se u našem životu bavimo. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što kaže jedan velikan, na dunjaluku mi više ništa nije drago nego ajet koji pročitam u Allahovoj knjizi, pa mi srce moje obradovano bude. Hadis Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem koji mi uputa u životu bude i društvo čestitih njegovih robova, gdje oslobodim svoje misli i svoje srce od dunjaluka i sjetim se i podsjetim sebe da sam za vječni, a ne za prolazni svijet stvoren. Nas se, braćo i sestre, gospodar počastio i to je zaista blagodat njegova prema nama. I to uvijek kažem da u vremenu kada su mnogi nemarni, mi nastojimo da dođemo u njegovu kuću, da obavimo namaz, da naučimo nešto i da svoj životni put oplemenimo sa najljepšim vrijednostima Kur'ana i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo i poštovane sestre, pozivati na dobro i odvraćati od zla je obaveza svakog od nas ovdje. Svako od nas ima obavezu. Kad kaže uzvišeni gospodar u Kur'anu: "Wal takum minkum ummetun yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Neki prevode pa kažu: neka među vama bude skupina ljudi koja će se baviti pozivanjem. I naravno, uvijek mora jedna skupina ljudi da se udubi u islamske nauke, da razumije Kur'an, da razumije sunnet, da ga pojašnjava ljudima koliko može. To su oni koji su, da kaže, stručnjaci, kojima je struka bavljenje šerijatskim znanostima. I to je obaveza, naravno. Ali jedno suštinsko značenje ovog ajeta jeste: "Wal takum minkum ummetun", budite ummet, budite narod, budite zajednica koju je način života zovemo dobro, odvraćamo od zla. Ne samo pojedinci među vama, nego svi vi koji ste u toj zajednici, tom ummetu. I zato svako na svoj način i svako u domenu svoga znanja. Ali znajte, braćo i sestre, da je obaveza tebi i meni da pozivamo druge dobro i da odvraćamo ljude od zla. To danas možemo na mnogo načina da činimo. Možeš iz udobnosti svoje fotelje i svoga radnog mjesta, možeš komunicirajući sa kolegama, možeš preko interneta, možeš u razgovoru sa komšijama, u razgovoru sa rodbinom, sa prijateljima, uvijek možeš podsticati ljude na dobro. Znate šta je interesantno? Da insan koji počne pozivati na dobro i odvraćati od zla, morat će u životu naići na teške situacije. Zato ti treba vjera. I zato ti treba halka. I zato ti treba predavanje. I ahbab kojeg radi Allaha voliš. I ahbab s kojim sjedneš i kažeš: hajde da Allaha spominjemo. Šta si ti čuo prošloj sedmici? Gde mi neki ajet, hadis, neki lijep detalj koji si čuo na predavanju zadnjih mjesec dana? Šta si našao u knjizi? Gde podijeli sa mnom to? Da čujem ja nešto korisno. To su vrijednosti koje ti pomažu da se u vremenu kada su lažne vrijednosti nametnute, ti znaš fokusirati na prave stvari. Zato Allah u Kur'anu kaže, kada nam govori o Lukmanu, koji podučava svoga sina i kaže njemu: Lukman, taj čestiti Allahu rob, neki kaže Allahu poslanik,
Ja bunejje ekim i salate. Pas, obavljaj namaz. Ja uvijek, kazao sam i prošli put, još uvijek smo u knjizi koja govori o ezanu. Podstičimo ljude na namaz. Jer kad ljudima postane namaz svakodnevnica, on pet puta u toku dana se veže za Allaha. Odaziva se Allahu. Pa će onda, kako se bude odazivao Allahu kroz namaz, morati dovesti u situaciju da preispituje sebe kako se ponaša od namaza do namaza. I onda neće htjeti svoj namaz pokvariti grijesima koje čini između dva namaza. Zato je namaz stub naše vjere i mi to znamo dobro. Prvo, zašto će Allah pitati, čuvajte namaz, mladići i djevojke. Podstičite druge na namaz. Nema vrednije stvari da je činiš nakon namaza, osim namaza. Dok namaz nisi počeo klanjati, nemoj da govoriš ja sam fin, ja sam dobar, ja sam pravedan. Sve je to u redu i to se od tebe traži. Ali namaz prvo što se od tebe traži. Zato kaže Allah, ja bunej ekimi salate, obavljaj namaz. Wa'mur bil ma'ruf, naređuj dobro. Wanha anil munkeri, odvraćaj od zla. I gledajte dalje. Wasbir ala ma esabek. I kaže, strpi se na onome što ti se desi. Zašto ovako gospodar kaže? Da bi naučio tebe i mene, koji učimo Kur'an, ako čuvam namaz, i ako je moj način života, ovaj ajet kojeg sam malo prije rekao, da pozivamo dobro, da smo ljudi koji dobro zovu, a od zla odvraćaju, da smo katanci zla, a ključevi dobra, neminovno ćeš naići na situacije koje čovjeku nisu drage da ih sretne u životu. Na iskušenja, na otpore, na ljude koji te ne žele u svome društvu, u svome ambijentu. Neminovno je to. I zato ti onda prepreku ne doživljavaš kao nešto što te baca u ponor, nego nešto što ti je znak od Allaha da nastaviš pravim putem ako Boga. Vasbir ala ma esabek. Strpi se, otrpi na onome što te je zadesilo. I zato vas zaista molim da razmišljamo o tome, pozivati dobro. Ljeto je, mnogi su na godišnjim odmorima, raspusti su, nisu mnogi tu. Mnogo je golotinje, harama oko nas, mnogo ljudi koji su se opustili, znate, nemaju obaveze više svakodnevne na poslu, pa se opuste, pa govore možda neozbiljne riječi, pa rade neozbiljna djela. Jednostavno nekako taj ljetni hal često zna da bude onako ispunjen nekom neozbiljnošću, gafletom, nemarom. Nemojte da mi budemo takvi, pozivajmo druge dobro koliko možemo, ustrajemo na putu dobro. Najvrednije što treba da naučimo ovdje, mladići i djevojke, jeste da stvari gledamo pravim očima i pravim mjerilima. Možeš da gledaš nešto očima dunjaluka, možeš nešto da gledaš očima dina. Naučiti gledati stvari očima dina, to je dar od Allaha koji se ni sa čim od dunjaluka ne može usporediti. Kaže, čitam nedavno Mustafa Esibaj, jedan velikan iz savremenog doba, kaže, kad sam bio manji, imao sam dovu, uđem u džam i obavim namaz. I kažem ja, Allahu, daj mi biciklo. To mi bio pojam. Kao dječaku, mladiću, daj mi gospodaru biciklo. I kaže, ja sam tako učio uvijek dovu poslije namaza, jednom sam, kaže, ušao u džamiju i vidim, kaže, čovjeka, pored mene koji klanja, ni jedne ni druge noge nema. A svjestan gospodar. I tad sam kazao, gospodaru, više ne želim biciklo. Allahu, sačuvaj mi moje dvije noge. Sve stvar perspektive iz koje gledaš. Može da bude da ti sve u životu nedostaje, a može da vidiš toliko blagodati da te stida Allah, da se na nešto požališ. I zato vam stalno kažem, neka ti Allah nešto uzme malo. Malo ti nešto uzme, da bi te podsjetio da nisi za taj dunjaluk stvoren, nego za nešto što je veće. Jer ljudi počnu da veličaju dunjaluk, znate. Žive samo za, treba se odmoriti, znate, treba biti sa prijateljima. To nije sporno, braćo i sestre. Ali ne možeš da živiš samo za prolazne stvari, za užitak, za provod. Nisi zato stvoren, čovječe. Stvoren si, kao što rekao, da imaš vezu sa Allahom, da ga spoznaš, namaz, i da pozivaš drugi je dobro i odvraćaš od zla. Suština tvoje misije, ovaj ajet, o kojima govorim od početka, Halki. I onda vidite da neko na takav način postavi stvari da misli da počne se provoditi, počne doživljavati neozbiljno svoj život. I onda imamo situaciju da takav insan ne može biti od koristi u svome društvu. I zato, braćo i sestre, mladići i djevojke, ja vas zaista pozivam da u ovom vremenu gdje su mnoge vrijednosti poremećene, gdje su naopake, Allah ti nekad nešto uzmi od dunjalka. Svako neki dever prolazi. Da bi te naučio
da koliko god misliš da je lijepo na dunjalku, koliko god misliš da imaš nešto na dunjalku, i koliko god misliš da si uspio nešto na dunjalku, postigo, Allah ti uzme nešto da bi te naučio i da bi osjetio da taj dunjalk je u stvari mizeran, da je malehan, da je beznačajan i da bi srce tvoje iznova shvatilo za vječni sam, a ne za prolazni svijet stvoren. Ja molim gospodara da nas na tom putu pomogne, da razumijemo stvari na pravi način, da ne budemo od onih koji su nemarni i da uvijek budemo od onih koji istinu vide istinom, a zabludu zabludom. Amin, arhamen, rahmin. Prvo ćemo dovu Fatihu, imamo Buharići u hadijsku zbirku, čitamo li dan ilah ta'ala al-Fatiha. Mi se i dalje nalazimo u Kitabu al-Ezan, knjiga koja govori o Ezanu, poglavlje do kojeg smo došli, Babul Qiraeti fil Magribi, poglavlje učenje Kur'ana na akşam namazu. Evo nas je Asim Efendi počastio, prelijepo nam, alhamdulillah, klanju akşam namaz, na akşamu znamo, na glas se uči. Kazali smo protekle dvije halke na podne namazu, na ikindi namazu, znamo da se uči u sebi. Kada se klanja u džamatu, da je učenje imama dovoljno, po nekim stavovima može musalija za sobom, odnosno u sebi, da prouči također, oba su stava ispravna, ali radi se o tome da na akşam namaz uči se Kur'an na glas. To ono što mi znamo još od malena. Neki su postavljali pitanje nekim učenjacima, zašto je Allah dao da neki namaz, jedan namaz ima dva rekata, evo akşam ima tri rekata, jacija ima četiri rekata. Ima li neki razlog, ima li neki smisao? Pa su, Allah najbolje zna, što se ibadeta tiče, da znate, braćo i sestre, pravilo u šarijatu jeste mi prenosimo propise o ibadetima teukifijen, onako kako Allah odredio i naredio Resulullahu sallallahu alaihi ve sellem. Neke stvari ne možemo dokučiti, mnoge stvari suštinski razumijemo, neke ne možemo. Allah je naredio da je 2,5% zekat, da je 3 rekata akşam namaza. Ne možeš uvijek sve do kraja ni razumski logično objasniti. Allahu odredba je. Međutim, što se tiče rekata u namazu, kažu neki učenjaci da može biti jedan od simbolika toga što Allah kaže u Kur'anu da je stvorio meleke sa po dva, sa po tri i sa po četiri para krila. Pa kažu da dok klanjaš sabah, ti postaješ uvjetno kazano, slikovito, melek sa dva krila. Kad klanjaš akşam, melek sa tri krila. Kad klanjaš jacijski farz, melek sa četiri krila. Ne postaješ melek, nego ulaziš u hal meleka. Koji je to hal? Spominješ Allah. Veličaš njega uzvišeno, ne činiš grih, ne jedeš, ne piješ u namazu, ne ogovaraš i činiš dobro, pokora si Allah. I zato je važno da mi zaista namaz gledamo kao odgojnu našu dimenziju svakodnevnog života. Došli smo do 763. hadisa koji glasi: Hadesena Abdullah ibn Yusuf kala ahberena Malik an ibn Shihab an Ubejdillah ibn Abdillah ibn Utbe ibn Abbas radijallahu anhuma ennehu kale. Pričao nam Abdullah ibn Yusuf, njega obavijestio Malik, prenoseći od ibn Šihaba, on od Ubejdullaha ibn Abdullaha ibn Utbi. Ovaj čestiti insan tabin jeste jedan od 7 velikih fekiha Medine. Nekad ćemo, ako bude o tome govoriti, ali pasite, uvijek se znanje uzmalo od malog broja ljudi. Nemojte da vas neko ubijedi i da pomislite da su svi ashabi bili fekihi, da su bili muhaddisi, da su bili hafizi. Nisu bili. Od njih 100.000, oko stotinjak, možda malo više, su možda fetve mogli da donose. Jer su se neki bavili svojim poslom, neki su bili trgovci, borci na Allahovom putu, neki su se bavili raznoraznim drugim zanimanjima. Ali nisu, dakle, percepcija u vjeri. Ne treba da ti znaš sada sve stvari, kad kažemo uči o svojoj vjeri. To ne znači da ti znaš sada svaki senet svakog hadisa, da treba da naučiš na pamet svaki neki hadis, tekst, šerijatsko pravilo i tako dalje. To zna da ti suštinski razumiješ svoju vjeru. Da znaš šta se od tebe traži. I da svakodnevno napreduješ na tom cilju. Od mene se traži da budem svjestan Allaha i da budem lijepog ponašanja. Odnos prema Allahu, odnos prema ljudima. Ja to znam teorijski. Ali da bi to postigao, to je svakodnevno učenje. Kroz ibadete i kroz odnose prema ljudima. Ali to je krajnji cilj. Nemojte da mislite kad kažemo znanje, učenje znanja samo podrazumijeva da čovjek bude, da završi islamski fakultet, da postane samo hafiz Kur'ana. Ne misli se na to. Misli se na to da ti prije svega oplemenjuješ i odgajaš svoje srce. Jer puno mi toga znamo. Ali samo ono što u srce i u ponašanje uđe je pravo znanje. E o tom znanju ulema kad govori istinski za svakog insana da je dužan to znanje da traži.
prenosi se od Ubejdullaha ibn Abdullaha da je on prenio od Abdullaha ibn Abbas radijallahu anhuma. Naravno, znate ko je Abdullah ibn Abbas, terđumanul Kur'an, onaj koji je, da kažem, prevodio Kur'an, onaj za koga je Resulullah sallallahu alaihi sallam učio dovu, Allahumme faqihu fi dini wa alimu ta'wil, Allahu daj da razumije vjeru i daj da pouči ga ta'wil, razumijevanju Kur'ana, da shvati, da zna, da za njega je Resulullah učio dovu. Ennehu kale, i rekao Abdullah ibn Abbas, inna ummel fadli, semijatu, zaista je kazao, dakle, Abdullah ibn Abbas prenosi da je inne ummel fadli, njegova majka umul fadl. Čija je majka umul fadl? Ona je majka od Abdullah ibn Abbasa. Subhanallah, ta umul fadl, majka Abdullah ibn Abbasa. Vi znate da je Abdullah ibn Abbas, naravno, bratić, odnosno Amidžić Muhammeda, sallallahu alaihi sallam, Abbas je njegova Amidža, a Ummul Fadl, njegova majka, kažu da je druga primila islam nakon Hatidže, radijallahu anha. I to je ono, zato kad imate čestitu kuću, kad imate čestitu porodicu, kad se odgajaju djeca na pravim vrijednostima tu, može Allah da iskuša ljude koji se trude, muškarca i ženu, muža i suprugu, koji žive vrijednosti i vjeri. Može Allah da iskuša možda pojedinca, kao što je Nuh alejhi selam iskušao pa imao neposlušnog sina. Ali pravilo je suštinski da od čestitog oca, od čestite majke će ako bude doći i čestito dijete. To je pravilo, Allah može da iskuša, da nas Allah ti iskušenja sačuva. Zato kaže, kad želite da vidite promjenu u svome djetetu, promijenite sebe. Kad želite, kao muž, želiš da vidiš promjenu u svojoj supruzi, promijeni sebe. Kad kao supruga hoćeš promjenu u svome mužu, promijeni sebe. Ti mijenjaj ono što možeš, pa će Allah promijeniti ono što ne možeš. Inne ummel fadli semijathu vahu yakra'u wal mursalati urfa. Majka ibn Abbasova, Abdullahova majka, umul fadli. Kaže, čula je svoga sina kako klanja namaz. Juči wal mursalati urfa. To je sura iz 29. džuza, pred kraj 29. džuza se nalazi ta sura, kraća strancu i po sura otprilike ima. Fa qalet ja bunayya, subhanallah, pa ste ovo. Pa je rekla, ovo sinčiću. Gledajte, roditelj ako hoće da ima i tu vezu sa djetetom, pa ste, ovo nas Kur'an uči, ovo nas sunet, ja bunayya. U arapskom jeziku jeste to normalno, ovo tepanje, sinčiću moj. Ali to nas sunnet Resulullaha naučio da lijepim riječima doziva ljude oko sebe, voljet će, slušat će te. Ne možeš ti govoriti ljudima ružne riječi oko sebe, zvati ih imenima koja ne žele da tako budu zvani. Kaže, neće, kaže, sa mnom kahvu da popije, ne voli me, neće da me posluša. Ili roditelj svome djetetu zove ga po životinskim imenima, pa proklinje ga ili nešto. Neće Allah da te sutra, ja bu ne ike, sinčiću moj. Wallahi, subhanallah, pas, ovaj emotivan je hadis. Kaže, tako mi Allah, laqad zekerteni bi qira etike hadihi surete. Zaista si me, tako mi Allah, podsjetio učenjem ove svoje sure. Inneha le ahiru ma sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u biha fil maghribi. To je, kaže, posljednja sura i posljednje što sam čula od Resulullaha da je to učio nakšav namaza. I dakle, iz ovoga hadisa možemo sada da naučimo, naravno, nakšavu se naglas uči. Po većini predaja kraće se sure uči. Ovo je sura iz 29. džuza, ova sura je kraća. Znači se kratke sure dijele na tri otprilike intenziteta. Kratke sure koje imaju, da kažem, više stranica ili više ajeta, kratke sure koje su srednjeg broja ajeta i kratke sure sa malim brojem ajeta. To je otprilike od sure Feth, tamo 511. stranica, pa onda do sure Buruđ. Od sure Buruđ pa do sure Bejine, srednji ovaj nivo kratkih sura, i onda najkraće sure od Bejine pa do kraja. Probajte makar, evo ako niste, probajte makar, krenite sa zada kad učite Kur'an. Da znate makar kratki od najkraćih sura. Od sure Bejine pa do kraja Kur'ana. Koliko insan može i da onda promijeni kad uči u namazu i da osjeti slast više značenja Kur'ana i tako dalje. Ali ovdje šta je interesantno, jeste da ona kaže, sine, ti si me podsjetio sa ovim svojim učenjem. Da je zadnje što sam čula od Resulullaha, da je on tu suru učio. Kad mi pamtimo detalje, braćo i sestre,
kad pamtite detalje? Na kojem sjelu pamtite detalje? Čije detaljne riječi vi pamtite? Onda kada mi je stalo do nečega, kada mi je važno nešto, tebi kad šef govori šta nisi dobro ili šta si dobro uradio, ma svaki detalj zapamtiš, jer ti je do posla stalo. Ako ti je stalo do ljudi oko tebe, pa ti kažu savjet ili kritiku ili pohvalu, ostane to negdje. Kad ti je nešto nebitno, mogu da ti pričaju na jedno ušlo, na drugo izašlo. Zašto Ummul Fadl pamti ove detalje? I zašto, kaže, podsjetio si me? Pa zato što je voljela Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem. Zato što ima osjećaj emocijama stalno. Mi to moramo, braćo i sestre, da gajimo osjećaj emocije prije svega za vjeru u našim srcima. Jer ako to ne bude bilo, ti imaš znanje teorijsko, ali kad nema milosti u tebi, nema ljubavi, nema hala, ti postaješ isto kao onaj magarac na tovare knjigama. Nikakvog efekta nema od njega. Razgoniš ljude, proklinješ ljude, jer misliš da si bolji što znaš, a on ne zna. Jer nije pojenta u tome da ti samo znaš, nego da osjećaš i da voliš i da to što znaš promijeni tebe. Vjerujte, pratim, razmišljam, gledam s ljudima, sam često i stalno. Ne smijemo izgubiti tu srčanu vezu sa Allahom Dželešanom. Srčanu vezu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem. Kad ona bude bila iskrena i ispravna, moći ćemo utjecati na ljude. Jer ljudi ne mogu biti osvojeni. Kratkoročno mogu. I ucjenama, i podvalama, i na ovaj, i na onaj način. Dugoročno, suštinski, istinski, ljudi mogu biti osvojeni samo ljepotom i dobrotom. To je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem uradio. I zato ovaj hadis nas podsjeća na to. Ja volim ovdje dva pitanja da postavim iz ovoga hadisa. Fiksko pravilo, kao što rekao, je jednostavno. Na akšam učimo na glas i učimo. U nekim predajama se navodi da je Resula učio ove sure iz zadnjih džuzeva. Negdje se spominje u sljedećem hadisu, sad ga da ga ne čitamo, malo je duži, spominje se da je znao da prouči i nekada i dužu suru. Araf, recimo, ali djelić te suri. Ali u pravilu kažu, čak bi znao da uči često na prvom rekatu kul ja ihal kafiru, na drugom kul hu allahu ehad. Više je predaja, kraće je Resulullah na akšamu učio. Kraće je na akšamu učio. Jedan od razloga je taj što kažu da je akšam počinje od farza, odmah sa ezanu se klanja farz, u akšamsko vrijeme će biti sudnji dan, pa ako nas zadesi sudnji dan, simbolika je da smo obavili farz, namaz i tako dalje. Ali da imamo na umu, dakle, na akšam učimo na glas kad smo u džematu i učimo kraće sure. Ja bih vam postavio ovdje kroz ovaj hadis jedno pitanje, braćo i sestre. Ovo mi je interesantno kad kaže Ummul Fadl, majka Abdullah ibn Abasa, podsjetio si me. Dvije dimenzije. Prva stvar, na šta nas podsjećaju ljudi oko nas? I druga stvar, na šta mi podsjećamo ljudi oko nas? Kroz dvije dimenzije. Zašto je to važno? Jer ti možeš biti svijeća koja gori drugima, ali sebe da sebe urušavaš. Možda ti podsjećaš ljude na dobro, ali možda ljudi oko tebe podsjećaju tebe na zlo. A tu moraš voditi računa u kojem si kontekstu. Zato ti možda hal ove godine nije ko prošle godine. Jer si sa ljudima koji te više ne podsjećaju na Allah, nego te podsjećaju na... Ne mora biti ni haram. Ali neka te podsjećaju na grijeh, neka te podsjećaju na dangubu. Vjerujte, ja sam puno puta kazao i puno kahva i puno dangube neke, ne moraš grije nikakad učiniš, da nikog ne ogovoriš nekad i to, ne djeluje to dobro na čovjekovo srce. Treba razgovarati, treba se družiti, ali treba prije svega fokus ne izgubiti, jer znam šta hoću, znam gdje hoću da dođem. I zato ode za razmišljanje, na šta mi podsjećamo ljudi oko nas i na šta nas ljudi oko nas podsjećaju. Kažu da je pravi alim onaj koji kad ga vidiš podsjetite na Allaha Dželešanu. Ako uspijevamo podsjetiti ljude na Allah pojavom svojom riječima, svojim, znaj ako bude da u tebi ima dobra. I to nek ti je cilj, to nek je misija, nek je to dova. Allah daj da podsjećam ljude na tebe. Kad je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem ušao u harem Kabi, kažu evo ga El Emin. Svi su kazali evo ga čestiti, pouzdani, pošteni. Nek nam on presudi. Kad ti i ja se pojavimo na nekom skupu, kad uđemo u džemat, u džamiju, kad dođemo na radno mjesto, ljudi nešto pomisli. Uvijek ljudi pomisle nešto. Znajte da to što ljudi tad pomisle o nama, to nije samo jedan moment života, nego to je cjelokupni tvoj životni trud, napor, djela, činjenje ovog ili onog. I onda na kraju taj osjećaj kojeg ljudi imaju zapravo se kao manifestacija tvog čitavog bića pojavi u glavama ljudi.
kažu, evo ovoga koji je fin, evo ovoga koji nije fin. Dakle, iza toga ne stoji samo jedna stvar, nego čita tvoj život. I zato gledajte da uvijek podsjećamo ljude na dobre stvari. Zaista to tako je, da podsjetimo ljude. To će ti puno kazati kakav si kod Allaha. Neko danas od večeras jedna od naših dova bude, Allahu počasti me da podsjećam ljude na dobro. Počasti me da podsjećam ljude na vrijedne stvari. Počasti me da podsjećam ljude na Allaha. Istinski alim je onaj ko veže srca ljudi za gospodara. A s druge strane, na šta vas i mene podsjećaju ljudi oko nas? I zato su kazali učenjaci, kad biraš prijatelja, kad biraš društvo, kad biraš situaciju koju ulaziš, gledaj da tri faktora ispune ti ljudi oko tebe. Prva stvar, kad ga vidiš da te podsjeti na Allaha, kazao sam već, takvo društvo traži. Druga stvar, nek te njegov hal podsjeća na Allah. Ne samo riječ, nego i hal njegov. Jeste li upoznali ljude koji spominju Allah, ali kad dođeš kraj njega, ne osjećaš se nikako dobro. Jer znaš, 1000 puta te prevario. 1000 puta slagu. Lažno se zakleo. A spominje gospodar, u ime Boga ja to radim. Ali ti kad kraj njega staješ, te srce nije mirno. Hal treba da te posjeća i zato imate, kažu, govore iz jednog velikana, zove se Muhammed ibn Vasija, kaže, kad bismo ga sreli i sa njim se družili, mjesec dana nakon toga bi mi imali himmeta i snage da činimo ibadete i dobra djela. Samo kaže, ga vidimo i družimo se sa njim. Mjesec dana nakon toga možemo dobro da činimo. Jer imate hal koji postiče na dobro i hal ljudi koji postiče na zlo. Svačije srce je posuda. U nekoj posudi je čista voda i dobrota, u nekoj posudi je prljavština i negativnost. Čuvajte se. I treća stvar, da te njegove riječi oplemenjuju, da ti povećavaju znanje. Ja znam da imate razni prijatelja, znam da imate, treba se i našaliti, Allah mi volim tu. Ali ako vidiš da suštinski, tri ova uveta, podsjeća li te na Allah, jel te hal njegov bodri na dobro, jel ti podigne tvoju ambiciju, jel ti podigne tvoju neku motivaciju, jel ti povećava znanje, ili te podsjeti na glupost, ili ti tvoj hal pokvari te raspoloženje, ili još od njega čuješ, kaže, 10 saviceva čuo od njega. Pazite, treba, i takvi ljudi nisu često, ali to nisu loši ljudi. U redu, treba i sa takvima sjesti. Ali moraš imati one koji, s kojima znanje se tvoje povećava. Od koji nešto novo naučiš. I zato, braćo i sestre, ja bih vas zaista zamolio. Evo, nakon Ramazana smo, mjesec u Ševalu, ono s početka što sam rekao, da molimo gospodara da stvari vidimo onakve kakve jesu. Primijetio sam jednu stvar, Allah najbolje zna, opet ne ulazim u nijete, govorim o pojavi, ali vidio sam mjesec je Ševal, dugi su ljetni dani, potrudite se, zaista vas molim, budite sa ljudima koji vas podsjećaju na Allaha i potrudite se vi da podsjećate druge na Allaha. Vremena su smutni, iskušenja, ne možeš nekada razaznaš je li iskren, je li nije iskren, je li želi dobro, ili ne želi dobro, je li zaista ima Allah ili samo na riječima, ne možeš više da razumiješ. Vremena je iskušenja, samo te Allah može učvrstiti da vidiš istinu istinom. Kako će se ti vezati, kako će ti Allah pomoći da vidiš istinu, veži se za njega. Ševale mjesec, nemojte još 10, 12 dana, 13 i ostalo, ko nije ispostio 6 dana ševala, nek isposti 6 dana ševala. Dugi su ljetni dani, vruće jeste. Ali zapamtite jedno pravilo. I to kad spoznaš riječima i kad doživiš to kroz Ramazan, pa nakon Ramazana, pa kroz svakodnevni svoj život, dunjaluk se ne može mjeriti sa tom vrijednošću. A to je, kad god radiš dobro djelo, nije ga lako u taj trenutak uraditi. Znaj da će teškoća tog dobrog djela proći, a slast zato što si uradio ostaće. Kad god radiš grijeh, slast grijeha će proći, a gorčina tog grijeha ostaje do sudnjega dana. Nek ti bude motiv tu. Jer vidi, malo je ljudi, mi farzovima pokazujemo da nam je stalo do Allaha, ali na filama pokazujemo da nam je stalo da nas Allah voli. Na filama pokazuješ da ti je stalo da te Allah voli. Zato hadis i kuci kaže, najbolje čime mi se rob može približiti je farz. Farz je stup, temelj. Ne preskačemo korake. A onda kaže, a onda mi se na filama približava dok ga ne zavolim. Dok ne daš nešto dodatno za Allaha, dok ne uradiš nešto od sebe, dok ne ostaviš nešto od sebe za Allaha, nisi krenuo putem onih koji Allah voli. I zato iskušenja je mnogo, izazova je mnogo, prilika je ovo koja je pred nama, Allah nam da, i ne mora niko od ljudi da zna. Ali ti radi gospodara, radi njegovog zadovoljstva, radi toga što znaš koliko je bitno da te on vidi, potrudi se da ustraješ i da uspješ, ispoštuješ ovo. Završu samo još sa jednom rečencom vezano.
razmišljam o ovome hadisu, koliko je milosti o ovome hadisu, koliko je ovdje ljubavi majke prema njenom sinu, koliko je ovdje ljubavi umul fadl prema Rasulullahu sallallahu alaihi sallam, koliko je emocija u srcima ashaba. Pa kažu učenjaci da kad Allah želi nekome da dobro, dadne mu dvije stvari. Prva stvar jeste da kad taj čovjek hoće da se smiluje nekome, sjeti se Allahove milosti prema njemu, pa još bude bolji prema drugim ljudima. A druga stvar, kad čovjek hoće da se osveti nekome, da mu uzvrati, sjeti se Allahove sile i veličine iznad njega, pa onda odustane od toga i uradi onako kako je ispravno i kako je popravdi. I zato, braćo i sestre, pokušajmo da budemo od ljudi koji zaista gledaju stvari očima dina, ne očima dunjalka. Ovaj nas hadis uči tome. Jačajmo svoju vezu sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, emotivnu vezu. On je učio to, on je učio tako na namazu, hoću ja da uradim tako. Da naučim kratke sure, pa da i ja mogu kratkim surama da Allaha da dozivam, da na namazu osjetim tu ljepotu, kao što su ashabi osjetili. Da imam tu srčanu vezu. Da budemo od onih koji podsjećaju ljude na dobro, kao što je Ibn Abbas svoju majku podsjetio na Rasulullah. Da podsjeti i ti svoju majku, svoga oca, svoga brata, sestru, komšiju, prijatelja, pa reci, de desnom rukom popito. Na lijep način. De desnom nogom uđi u džamiju. Lijevom nogom uđi u toalet. De nemoj da radiš, to nije u redu. Podsjeti ljude na Allah, na Rasulullah. Imaćeš kod Allaha lijepo mjesto. I gledaj da tvoje srce ne uzmu oni koji te ne podsjećaju na Allah, nego nastoji da oplemeniš sebe i društvo svoje sa onim ljudima koji te podsjećaju na Allah. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne, ako god da ustrajemo na putu. Dobro, amin, arhamar rahmin. A'udzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas najvećim blagodatima svojim, daj da znamo za la ilaha illallah, daj da preselimo sa la ilaha illallah. Gospodar, neka ništa vrednije u srcima našim nema od šehadeta i vjerovanja u tebe. Allahu, daj da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da ne propuštamo naše namaze. Gospodar, podari nam snage da ustrajemo na našim namazima. Neka nas naši namazi odgaju. Onaj ko ne klanja, Allahu, daj mu snage da redovno klanja. Onaj ko klanja, gospodar, daj mu snage da bude dostojan namaza i sećde koju pred tobom čini. Gospodar, počast nas da dočekamo još mnogo mubarek mjeseca Ramazana. Allahu, daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, daj da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Gospodar, najvećim te imenom tvojim molimo da podsjećamo druge ljude na tebe. Gospodar, daj da budemo od onih koji pozivaju na dobro, odvraćaju od zla. Gospodar, kada naiđemo u životu na teškoću, gospodar, daj nam snage i sabura da shvatimo da je to znak od tebe i neka bude znak od tebe da si ti zadovoljan sa nama. Gospodar, počast nas da budemo od onih robova tvoji koji imaju društvo koje nas podsjeća na Allah. Daj da budemo s onima čiji nas hal na tebe podsjeća i da budemo s onima ljudima čiji nam riječi znanje povećavaju. Gospodar, počast nas da budemo milostivi jedni prema drugima, da budemo oštri, da budemo iskreni i pravedni prema onima koji nam dobro ne želi. Gospodar, počast nas da budemo od onih kojima dunjaluk nije najveća briga. Allah, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, daj da ustrajemo u postu i ibadetu i nakon Ramazana. U Kabuli naše ramazanski ibadete i ibadete koje činimo nakon Ramazana. Allahu, daj da ustrajemo na putu dobra. Gospodar, daj da činimo dobro sve dok smo živi. Gospodar, počast nas da budemo od onih koji kada budu proživljeni bili, ti ćeš biti zadovoljan sa nama. Gospodar, daj da nas Rasulullah prepozna kao sledbenike svoje. Allahu, daj da ga na dunjaluku vidimo u snovima našim. A neka na sudnjem danu on dođe, neka kaže, vi ste od ummeta moga, ja sam zadovoljan sa vama. Gospodar, počast nas, a nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Allahu, oprosti nam naše grijehe, mi znamo da imamo puno grijeha, ali znamo da je milost tvoja veća od naših grijeha, pa te molimo, grijehe nam naše oprosti. Ujedini srca naša na dobro i na istini. Gospodar, počast nas da ne budemo od onih ljudi koji se razjedinjavaju zbog dunjaluka. Gospodar, daj da se raziđemo s ovoga mjesta, ti nam grijeha oprosti i zadovolja sa nama. Onaj ko je bolestan, ti mu olakša njegov hal, ko ima neki problem, ti mu tugu razgali. Onaj ko nešto čeka, ti mu to ubrzaj. Gospodar, smiluj nam se, olakšaj, uputi našu omladinu pravim putem. Počasti nas da živimo moralno, krepo u braku i da budemo zadovoljni sa onim ljudima koji su oko nas. Gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Gospodaru, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, daj da na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti, ti budeš zadovoljan sa nama. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.